Žene Srebrenice se žali na sporost rada institucija nadležnih za traženje nestalih i procesuiranje zločinaca. Uglavnom nismo zadovoljni, mnogi nisu pohapšeni, mnogi su jedan dio kazne odslužili, pušteni su. Ja i stalno srećem u Srebrenici, tamo u Podrinju, zaista slobodno se kreću, protiv njih imamo onaj spisak od 810 koji su učestvovali u genocidu u Srebrenici, ja ne znam da je ko od njih procesuiran. Bivšeg komandanta Vojske Republike Srpske generala Ratka Mladića Haški tribunal je prošle godine osudio na doživotni zatvor zbog genocida u Srebrenici, progona muslimana i Hrvata širom Bosne i Hercegovine, terorisanja stanovništva Sarajeva i uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce od 1992. do 1995. godine. Odbrana je uložila žalbu na prvostepenu presudu, a zatim i zahtjev da se promijene sudije koje su trebale razmatrati žalbu uz obrazloženje da su pristrasni. Rezidualni mehanizam kao pravni nasljednik Haškog suda prvobitno je odobrio zamjenu sudija, ali ocjenjujući da je ta odluka protivna sudskoj praksi, tužilaštvo sada traži od predsjednika ovog suda da imenuje tročlano vijeće koje će ponovo razmatrati zahtjev Mladićeve odbrane. Žene Srebrenice kažu da osjećaju gorčinu kada vide da se udovoljava zahtjevima osuđenih ratnih zločinaca. Ukazale su i na druge propuste. Kako se odselio taj, znači, identifikacioni centar, znači, otišao je u Hag, pa mi smo neki dan jedan imali sastanak, Amor Mašović govori, on je ispred instituta, on je u tome direktoriju, koliko je, znači, 4 mjeseca je usporen proces identifikacije, znači, zbog tog preseljenja. Pa onda, evo, žalbe onim zločincima, zašto je se morao ukinuti Hag, zašto je se morao ukinuti sud, ako ne zastari zločin, ne zastarijeva, pa zašto onda može da se ukine taj sud? Mislim, ima tu dosta tih nepravilnosti koji stvarno, što utiču na ovaj proces, znači usporavanja svega i što mi moramo ovako da tražimo i da izlazimo na ulicu. Na mirnim protestima svake godine je sve manje žena iz Srebrenice. Zaista dosta je majke umrlo, nisu dočekale da pokopaju svoje najdraže, ne znam, zaista, pogotovo je ova laboratorija kako je prenešena tamo u Hašk, u Hag. Mi gubimo nadu svaku da ćemo doći do posmrti ostataka svoje djece. Žene Srebrenice su podsjetile javnost da se traga za još oko 1000 žrtava stradalih u genocidu u Srebrenici.